Ukoliko ste na prvi pogled pomislili da je ovo napušteni objekat koji nema svoju namenu, prevarili ste se. Itekako ima. Ovo su slačionice fudbalskog kluba Ljubinić koje su zbog kadrovske i financijske krize u klubu ronule i propale, pa samim tim postale neadekvatne i nebezbedne za korišćenje. Pošto postoji ta kadrovska kriza kao igračka, tako i u rukovodstvu kluba, jer sve se odnosi na par ljudi koji funkcionišu u klubu, koji rade sve, održavaju teren, održavaju prostorije kluba i tako dalje. Mi pokušavamo da prebrodimo tu krizu, da bi klub nastavio da funkcioniše normalno, kako sa seniorskim, tako i sa mlađim kategorijama. U pomoć ovom klubu, koji postoji od 1934. godine i nikada nije istupio iz takmičenja, pritekla je Komisija za sport gradske opštine Obrenovac. Smatrali smo da je apsolutno neophodno da se u svim klubovima koji imaju neuslovne, ajde kažemo, ili tribine ili nešto što je vezano na infrastrukturu, konkretno u Ljubiniću, apsolutno nisu postojali uslovi kada je u pitanju slačionica iza nas, u pitanju je stolarija koja je bila u potpuno lošem stanju, a de facto je osnovni uslov i u skladu sa propozicijama Fudbalskog saveza da se omogući kako domaćoj ekipi, tako i gostujućoj da imaju elementarne uslove da se pripreme za meč. Gradska opština Obrenovac će pomoći u vidu adaptacije ovog objekta, odnosno promjene stolarije, kako bi Fudbalski klub Ljubinić nastavio da funkcioniše, kako bi imao osnovne i dobre uslove za funkcionisanje. Fudbalski klub Ljubinić je i u našem programu koji je vezan za suđenje, znači godišnji program gdje Gradska opština Obrenovac finansira suđenje. Nadam se da će to mnogo pomoći Fudbalskom klubu Ljubinić da istraje. Planiramo da adaptiramo ovu prostoriju, kao što vidite kakva je bila, sada će biti sigurno mnogo lepša i tome se radujemo. Dobit ćemo tu plastičnu PVC stolariju. Planiramo još da uradimo sanitarni čvor, da vodu izbušimo, taj neki bunar, nešto, i da nastavimo sa daljim takmičenjem. Također koristim priliku da i do kraja ovog prvenstva poželim svim klubovima mnogo sreće i uspjeha, ali da kažem također i da i pored strasti i želje za pobjedom i voljom, voleo bih i apelujem na sve sportske radnike da sve to ostane na jednom ozbiljnom nivou pristojnosti sportskog žara i na nivou jednog društveno odgovornog ponašanja, kako se na nekim mečevima ne bi dešavalo da se neke stvari otrgnu kontroli. Moramo dati primjer svim našim mladim sugrađanima, moramo dati primjer svim ostalim sportistima i ljudima na teritoriji gradske opštine Obrenovac da se takve stvari ne dešavaju. Ja se nadam i nemam nikakvu sumnju da će to biti tako. Sljedeća utakmica na ovom terenu biće odigrana u nedjelju, kada će seniori fudbalskog kluba Ljubinić ugostiti ekipu Posavine sa Uba, a i domaćini i gosti za ovaj meč koristit će renovirane slačionice.